Kao što smo već pominjali, na sinoć održanoj manifestaciji izbora sportiste grada Tuzla za 2023. godinu, za najbolju je proglašena članica kluba ritmičko-sportske gimnastike Sloboda Tuzla, Amila Bećirović. Odmah nakon pomenute manifestacije u Narodnom pozorištu Tuzla, ekipa Tuzlanskog kluba uputila se u Beograd kako bi nastupila na jednom prestižnom takmičenju, pa smo našu najuspješniju sportiskinju ove subote pozvali Skype-om u naš program. Amila, dobar dan prije svega i naravno prije svega čestitam na ovom vrijednom priznanju za tvoju karijeru i rad i trud. Dobar dan i hvala vam puno. Hvala lijepa. Evo, kakav je osjećaj biti proglašen za najbolju sportiskinju u 2023. godini? Koliko ti ovo znači? Pa, veoma mi je drago i veoma sam ponosna što sam od strane stručnog tima izabrana za najuspješniji sportistu grada Tuzla za 2023. godinu. Da. Kako se osjećala sinoć, evo, kada su tvoje ime zapravo izgovorili? Pa, bila sam veoma ponosna i bilo nekako, mogu reći, veličanstveno uz muziku tu, sve je bilo jako... Da, da. Nešto što ćeš pamtiti zaista. Čitav život, je li tako? Da. Tvoj najveći rezultat u prošloj godini svakako je nastup na seniorskom svjetskom prvenstvu u Španiji. Pa evo da nam malo rezimiraš, je li, kako gledaš na tu 2023. godinu? Tako je. Prošla godina za mene bila veoma uspješna, mogu reći slobodno jedna je od najuspješnijih. Na evropskom prvenstvu u Baku, u Azerbejdžanu, sam se kao jedina gimnastičarka iz Bosne i Hercegovine plasirala na svjetsko seniorsko prvenstvo u Valenciji. Jako mi je drago zbog toga. U Španiji, ovo što smo spominjali, to je, jel tako, to svjetsko prvenstvo na kojem si i dalje bila dobra. Kako je proteklo samo svjetsko prvenstvo? Kakva iskustva nosiš? Pa, naravno, svjetsko prvenstvo je nešto veliko. Dosta smo se pripremali za to tokom čitave godine. Samo svjetsko prvenstvo je veoma dobro prošlo. Trudila sam se što bolje uraditi svoje vježbe. A i nosim predivne uspomene sa tog prvenstva. Tako je, što je najbitnije. Da pomenemo i ostale članice Slobode koje su nagrađene sinoć u drugim kategorijama. Tako je, iz kluba ritmičko-sportske gimnastike Sloboda. Sinoć su nagrade primile u kadetskoj kategoriji Sara Muradbegović kao i juniorskoj kategoriji Esma Huskanović. A za uspješnijeg trenera nagradu je dobila naša trenerca Svjetlana Tinić. Da, da. Zasluženo pratimo vaš rad, evo, pa zaista zaslužile ste to. Koliko je dinamičan život profesionalnih sportista, govori činjenica da smo samo evo dan nakon izbora sportiste godine morali evo da te snimimo Skype-om zbog toga što ste već u Beogradu na narednom velikom takmičenju, pa da nam kažeš o samom takmičenju na kojem si trenutno, odnosno u Beogradu, o čemu se radi. Tako je. Mi smo sinoć odmah nakon ceremonije otputovali za Beograd. Evo, ja nakon ovog poziva idem da se snimim i večeras nastupam na ovom FIG turniru. Predstavit ću se sa sve četiri vježbe, sa obručem, loptom, čunjima i trakom i nadam se da ću te sve vježbe uraditi što čišće mogu. Koliko je jaka konkurencija u Beogradu? Konkurencija je veoma jaka, imamo preko 500 gimnastičarki, pogotovo juniorska i seniorska kategorija. Ima mnogo država, tako da je stvarno jedan veoma kvalitetan i prestižan turnir. Kakva su očekivanja, nadanja? Pa ja se nadam možda finalu, da uđem u finale, ali je to o tom potom. Da. Svakako ispratit ćemo. Da se posjetimo malo samog početka tvoje karijere, evo kada si krenula da se baviš ovim sportom. Zašto upravo gimnastika? Pa eto, moje roditelji su mene upisali u ritmičku gimnastiku sa 5 godina. Iz početka je to bilo veoma jako rekreativno, ali moji treneri su ubrzo prepoznali moj talenat. I nekako počela su i takmičenja i medalje, ali poslije je to postalo dosta ozbiljnije. I eto, dosigla sam i do svjetskih i do evropskih prvenstava, a sada sam i najbolja sportskinja grada Tuzle. Što je svakako, hajmo reći, dosadašnja i kruna tvoje karijere. Evo da se vratimo malo retrospektivno što se tiče same
pomenute karijere. Šta ti je bilo nekako najdraži, najbitniji, hajmo reći, rezultat do sada koji se ostvarila? Pa naravno, plasiranje u 2022. godini sa evropskog na svjetsko prvenstvo, također, kao što sam pomenula i prošle godine, isto sa Bakua u Valenciju. Ali eto, mogu slobodno reći da ono što sam ja postigla u ritmičkoj gimnastici u Bosni i Hercegovini još niko nije postigao i to mi je stvarno neka, kao što smo rekli, kruna rada čitavog i veliki je izazov u stvari nekako iz takmičenja u takmičenje da budem bolja i da pomjeram granice. Da, da, takmičit se sa samim sobom, je li tako, pomjerati granice. Tako je. Evo, gimnastika, znamo, ritmička gimnastika da je jako zahtjevan sport, ti si jako mlada, ideš u školu, pa evo kako uspijevaš uskladiti sve, jel, dinamiku sportiste i škole? Tako, ja imam stvarno dosta obaveza, ali eto, trudim se što bolje da organizujem svoje vrijeme, da ne zaostajem u školi, ali opet da stignem sve obaveze. Koji si razred, koja škola? Ja sam učenica gimnazije Mešić Delmović i trenutno sam treći razred. Imaš li slobodnog vremena? Kako ga provodiš? Pa, uvijek se nekako nađe tog slobodnog vremena, ali ja se trudim da ga što kvalitetnije provedem sa mojom porodicom, mojim prijateljima. Tako je. I evo još na kraju, kakvi su planovi za dalje, nakon Beograda, evo, kuda dalje? Što se tiče takmičenja, pa, naravno. Imamo dosta nekih jakih međunarodnih turnira na kojima ja se nadam ćemo osvojiti neke medalje, ali eto, definitivno možda nešto od većih takmičenja, bit će nam i Balkansko prvenstvo koje će se održati negdje u septembru. Također na tom prvenstvu nadam se da ćemo samo ja i moj tim pokazati veoma dobro. Da, nadamo se također. Hvala na izdvojenom vremenu i evo šta reći, čestitam još jednom na sinoć osvojenoj tituli najbolje sportskinje za područje našeg grada u protekloj godini. A mi ćemo svakako pratiti tvoje rezultate, bit će tu još dosta, vjerujem, dobrih rezultata, nagrada, medalja i sl. Nadam se ja i hvala vam puno. Hvala još jednom, hvala. A poštovani gledalci, još jednom da spomenimo da smo razgovarali sa najboljom sportiskinjom grada Tuzle u 2023. godini, Amilom Bećirović.